Učenici osnovne škole Ratko Mitrović su u okviru slikarske radionice imali priliku da naslikaju školu iz snova. Oni su svesni da je važno da svojim ponašanjem pošalju poruku važnosti čuvanja prirode. Slikavat ćemo školu, slikavat ću u raznim bojama i u oblicima. Na jedan super način. Super način. Šta je za tebe super način? Pa neki jako zanimljiv i jako kreativan. A reci mi, da li ti vodiš računa o čuvanju životne sredine i na koji način? Da, čuvam. Slikaću je u raznim bojama i ukrasima. Projekat Zelena učionica ima za cilj postizanje aktivizma i volonterizma kod mladih ljudi. Koordinator projekta Neda Aćimović ističe da je važno da se oni od najranijeg detinjstva uključu u projekte zaštite životne sredine. Ovaj projekat također se realizuje kroz ekološke edukativne radionice gdje će učenici upoznati više svoje okruženje i ove prirodne lepote koje se nalaze u blizini njihove škole. I također projekat ima za cilj da aktivnije uključimo učenike kako bi svoje okruženje uredili. Projekat Zelena ekološka radionica finansira Ministarstvo omladine i sporta u saradnji sa udruženjima mladih istraživača Srbije, Interaktiv i programom Mladi su zakon.